Pobednici međuokružnih takmičenja sastaće se na državnom školskom prvenstvu Srbije u košarci, koje će biti održano u Paraćinu u organizaciji Saveza za školski sport, kaže Darko Bajkić, koordinator Saveza. Očekujemo preko 400 gostiju, takmičara, profesora i drugih gostiju. Biće smešteni u hotelu Petrus, u 4 takmičarska dana po 100 takmičara. Imamo goste iz cijele Srbije, takmičarske ekipe iz cijele Srbije. Očekujemo prvog dana dečake osnovnih škola, 8 ekipa. Nas će da predstavlja ekipa Momčila Popović škole, dečaci iz Momčila Popović škole. Smešteni su svi u hotelu, igramo u hali sportova, u obe hale se igra istovremeno. Ceo program počinje u ponedeljak 19. od 13.30 svečanim ceremonijom otvaranja i prve utakmice kreće od 14. Igra se do 18. prvog dana i sutradan od 9. ujutru i sve se završava sa 13 časova narednog dana. Onda te ekipe odlaze svojim kućama, umeđu vremena su došle druge ekipe, ekipe devojčica i tako će se, tim principom će se smenjivati tokom cijele nedelje. Sve se završava u petak negde oko 13.30, finalnom utakmicom devojčica srednjih škola. Pomoravski okrug predstavljaju čak 3 ekipe iz Paraćina, dečaci iz osnovne škole Momčilo Popović, devojčice iz škole Stevan Jakovljević, kao i omladinska ženska ekipa gimnazije. 3 predstavničke ekipe okruga dolaze i iz Kosovske Mitrovice, a 4 iz Beograda. Ostale ekipe dolaze iz Apatina, Kraljeva, Kuršumlije, Leposavića, Vranja, Subotice, Smederevske Palanke, Čačka, Niša, Leskovca, Vrbasa, Titela, Uba, Prijepolja, Trstenika, Novog Sada, Stare Pazove, Požege i Pirota.